Sura 106. Kurejš. Kurejš je Mek 4 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Li ilafi Kurejš. Zbog navike Kurejšija. Ilafihim rihlata šitai vassajif. Navike njihove da zimi i ljeti putuju. Falyabudu rabb hadzal bayt. Neka se oni gospodaru hrama ovoga klanjaju. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Koji ih gladne hrani i od straha brani.